Banja Luka, pored epiteta grada zelenila, sa punim pravom nosi epitet studentskog grada. Kako bi povezali studente među sobom, ali i sa gradom, studentski parlament Univerziteta u Banja Luci uz podršku rektorskog kolegijuma od 18. do 28. aprila organizuje manifestaciju Dani studenta Univerziteta u Banja Luci, koja će okupiti nekoliko hiljada učesnika u više od 50 aktivnosti iz oblasti kulture, zabave, sporta i edukacije. Organizacija, odnosno priprema ovog događaja trajala poslednja dva mjeseca. Što se tiče aktivnosti, odnosno događaja koje smo uključili u manifestaciju, trudili smo se da obuhvatimo sve aspekte života jednog studenta i da priredimo raznovrsne sadržaje tako da svako može da pronađe nešto za sebe. To se naravno odnosi na ove zabavne i kulturne manifestacije koje pokrivaju različite oblasti i zabave, i kulture i muzike. Kako sada stvari stoje, vremenske prilike da nisu baš najbolje, ali mi očekujemo da će vrijeme da se proljepša. Što se tiče onih događaja koji su nužno na otvorenom, a to su žurka na otvorenom, kino na otvorenom i veliki koncert 27. aprila. U slučaju kiše većina aktivnosti se seli u univerzitetsku sportsku dvoranu, a one aktivnosti koje su inače u zatvorenom ostaju u zatvorenom. A što se tiče žurke na otvorenom, ukoliko bude kiša u četvrtak, žurka će biti odgođena za prvi naredni sunčani dan. Svečanom akademijom u Narodnom pozorištu Republike Srpske otvorena je ova desetodnevna manifestacija. Na zvaničnom otvaranju organizatori su podsjetili ko su bili predsjednici parlamenta studenata. Ovo je prvi put da Univerzitet u Banja Luci organizuje dane studenata, ali sigurno i gotovo najveća manifestacija koju do sada studentski parlament organizuje. Ona pokušava sva dešavanja u toku godine koja su bila na Univerzitetu u Banja Luci sada skoncentrisati u okviru dana studenata i sigurno prikazati jednu sjajnu, veliku energiju naših studenata koji studiraju na Univerzitetu u Banja Luci. Kroz deceniju postojanja studentski parlament rastao je i razvijao se, te u tom periodu dao znatan doprinos poboljšanju uslova studiranja i položaja studenata. Studentske sportske igre porasle su i prerasle u dane studenata, manifestaciju koja podrazumijeva i sportska takmičenja, brojne radionice, izložbe, ali i žurke na otvorenom, veće stand-up komedije, veće vina, monodrame, akcije čišćenja, kino na otvorenom i tako redom. Svaki od njih ima za cilj učiniti studenta koji studira na Univerzitetu u Banja Luci ponosnim, srećnim, zadovoljnim, proširiti im društveni život i obogatiti van nastavnim aktivnostima, kroz druženje, kroz kulturne, sportske, edukativne sadržaje i opet kažem predstaviti studente zadovoljni na Univerzitetu u Banja Luci. To su mladi ljudi, to su budući lideri i meni posebno čast i zadovoljstvo što oni preuzimaju ulogu organizatora ove manifestacije gdje se na kraju krajeva i uče liderskim funkcijama jer oni će sutra biti profesori, naučnici, direktori, ministri, ljudi koji vode Republiku Srpsku. Kako postati lider? Lekcije su koje ne izučavamo u formalnom obrazovnom sistemu. Zato je u okviru Dana studenata organizovano nekoliko radionica liderstva. Mladi su više nego zainteresovani. Prijavio sam se prije svega da bi radio na sebe, odnosno na izgradnje svoje ličnosti, da bi popravio svoje sposobnosti rade sa ljudima, prije svega u liderstvu, vrbovanju, sve što se veže za rad sa ljudima. Javila sam se kako bi upoznala nove ljude, kako bi se stekla neka nova iskustva i vještine. Odlična prilika za one koji nisu imali do sada priliku da se uključe u bilo kakve aktivnosti, a također da nauče nešto novo i da možda u sebi prepoznaju lidera. Neophodno za lidera jeste da, ja bih to uporedila sa dobrim menadžerom kasnije, a to bi bilo da dobro funkcioniše sa ljudima, dakle izražene te neke socijalne osobine, također da dobro komunicira, možda u nekim slučajevima i da napravi kompromis, da je tolerantan. Vidite sebe kao lidera? Da. A koje su vam to neophodne vještine i sposobnosti da biste sutra bili lider? Pa prije svega tu treba biti odlučna osoba, znati šta želi od svog tima, svoje grupe koju vodi, iskoristiti taj timski rad i svakog pojedinca i njegovu osobinu, naravno komunikacija. Ove radionice dobro dođu da bi se izdvojili oni koji to zaista žele. Dani studenata, kako tebi izgleda ovo sve? Dani studenata su jako zanimljiv projekat, jako bitan projekat, prije svega zarad veličanja grada na Vrbasu. Same kulturne manifestacije, zabavne, pokazuju otvorenost ovog grada prema različitosti, okupljanje studenata iz različitih gradova i njihova simbioza i spajanje u nešto mnogo veće.
čim su došli, oni su zapravo u sebi prepoznali važnost tog liderstva i mislim da ovi ljudi s kojima smo radili nekoliko radionica ili nekoliko proteklih dana su zapravo ljudi koji su odlučili da se grade i izgrađuju u tim vrijednostima. Liderstvo je zapravo angažman u zajednici u bilo kojoj sferi, bilo kojoj oblasti. Mlad čovjek, student, aktivni građanin koji želi nešto da uradi ili promijeni u svom životu, bilo na individualnom polju ili u svojoj zajednici tamo gdje radi i živi, treba na neki način da preuzme lidersku ulogu, odnosno lidersku funkciju, da obnovi igralište. Vremenske prilike u prethodnom periodu zaista su oscilirale, pa su mnoge aktivnosti na otvorenom zbog lošeg vremena otkazane. Zato je veče stand-up komedije organizovano u klubu studenata Banja Luka bio pun pogodak. Da je smijeh najbolji lijek, ali i preventivna terapija protiv mnogih bolesti, uvjerili su se svi prisutni. Više ljudi mi je rekao da izgledam kao da su mi sve lađe potonule. I ja razmišljam, kamo sreće, jer to bi značilo da sam ja nekad imala lađe. Pa ja kako sam seljenka, ja bi sama sebi lađe potopila. Samo kad uđem u prostoriju da ljudi budu u pozoru, ona osoba je nekad imala lađe. Stand-up je nekako najuzbudljivija duhovita forma po meni. Ja se bavim i pisanjem i pišem knjige, ali mi je stand-up uvek nešto novo i uvek je dosta je teško raditi i onda mi je to izazov da pokušam to da radim. A da li je teško nasmejati, ume da bude, ali ono, ako se to radi kako treba i ako se radi fokusirano, onda bude okej. Okay. Ana, na šta se najčešće smiju? Ja volim crni humor, na to se ja najčešće smijem, ali publika kako kad, tako da uglavnom neke lične priče, znači neke, ako se vidi da je iskrena emocija i da, je to, da se to prenese publici kako treba, onda je to uvek prođe. Bio sam u Banja Luci 2011. kad sam tek počinjao da se bavim sa stand-upom na nekom festivalu, ne mogu se da se sjetim tačno kako se zvao, ali lepo što su se okupili studenti, najteže napisati. A to je najlepši deo posla ujedno. Mene najčešće nasmije moja ćerka, pošto ima 3 godine i urne besne sad i pravi lom i priča nebulozi i gluposti. I pre neki dan mi je rekla da sam dosadan. Šta će reći kad budu u pubertetu, nije mi jasno uopšte kada sad počne. Na istom mjestu veče posle organizovano je veče monodrame, a nedjelja je bila rezervisana za veče vina. U danima namijenjenim studentima organizovan je i dan otvorenih vrata za maturante srednjih škola iz cijele Republike Srpske. Prijavljeno je više od 2000 maturanata iz 17 srednjih škola. Mislim da će svako pratiti ono što on hoće bez obzira na ove manifestacije. Vi ćete upisati fakultet? Da. Šta ste izabrali? Pravo. Ovim putem fakulteti mogu da predstave svoje programe, stoga možemo bolje da se upoznamo i izaberemo. Onako, laički, ako biramo, možemo i da pogriješimo u izboru često. Pisat ću informatiku. Pa, zato što mi ide. I volim to. Planiram, ali ne ovdje. Planiram u Novom Sadu da idem. Da idem za DIF. Tamo planiram, vidim, ovdje nemam budućnosti. Tradicionalno najveći interes se pokazuje prema medicinskom fakultetu, gotovo 300 maturanata ide u tom pravcu. Veliko interesovanje za prirodno-matematički fakultet, ove godine za elektrotehnički fakultet i mašinski fakultet, što je dobro. Univerzitet i mladi ljudi u Banja Luci su izuzetno važni. Oni gradu daju posebnu dimenziju. Vjerujem da Univerzitet u Banja Luci može da pruži kvalitetan studij svima onima koji biraju vrlo različite profile, jer je već gotovo da nema zanimanja koje nije zastupljeno u našim studijskim programima. Dani studenata Univerziteta u Banja Luci svečano će biti zatvoreni 28. aprila. Prije zatvaranja predviđeno je još mnogo aktivnosti, o kojima ćemo svakako govoriti u narednoj emisiji.